neće biti ni malo lako. Evo Tihomira Bubala, arbitra ovog meča, petorke na startu, Milić, McDonald, Nesterović sa brojem 14, Tušek i broj 7, Bećirović, to je petorka Slovenije. Drobnjak, dva poena, pored Drobnjaka još Tomašević, Jarić, Bodiroga i Stojaković. Dakle, početna petorka naših u drugom poluvremenu ista kao i na početku prvog poluvremena. Tomašević, dva poena, 48-41. Tomašević, 10 poena. Lopta ka Nesteroviću, oprezna naša odbrana. Bodiroga, Jarić, Stojaković, nema pogotka, tamo je Tomašević. Stojaković, nema pogotka, na parketu je bio Bećirović, koji evo u kontri pogađa, 48-43. Lična Bećirović, njegova druga lična greška. Lopta za Bodirogu. Bodiroga od 1995. godine u reprezentaciji. Pogodak Milića. Kažem, Bodiroga od 95. u reprezentaciji i to odmah u prvoj petorci na evropskom šampionatu u Atini. Dva puta prvak Evrope, jednom svetski prvak, osvajač srebra na olimpijadi u Atlanti. Bronzana medalja na evropskom šampionatu pre dve godine. Dejan Bodiroga, inače 86 nastupa za našu selekciju. Najviše nastupa za jugoslovensku reprezentaciju imaju Obradović i Tomašević, 94. Tomašević na liniji slobodnih bacanja, u prvom poluvremenu vrlo uspešan, od 5 pokušaja 4 pogotka, ovoga puta ne pogađa. ...49-45... ...2:25 igre u trećem periodu. Lična Tomaševića, njegova prva lična greška. Bećirović, McDonald, Tušek. Tušek, nema pogotka, tamo ipak Tomašević do Bodiroge. Solacija Bodiroge u njegovom stilu, 51-45. Nije uspeo Bećirović, protestuje klupa Slovenije, smatra da je to bio faul. McDonald pokušaj da se uposli Nesterović, nije to očekivao Nesterović. Stojaković ispravlja grešku Tomaševića, 53-45. 10 poena Peđe Stojakovića, 11 poena Tomašević, on je najefikasniji naš igrač. Na drugoj strani 12 poena
Nesterović. Drobnjak, greška u koracima Predraga Drobnjaka. Predrag Drobnjak, naš najbolji skakač u dosadašnjem toku utakmice. Time out za Sloveniju. Reprezentacije. 8 poena prednosti, 2 faula do sada Slovenaca, 1 faul naših u ovom periodu. 50% šut za 2 poena i jednih i drugih, 40% šut za 3 poena, a naši zaista sjajni u šutu za 1 poen sa linije slobodnih bacanja od 15 pokušaja, 13 pogodaka. Lična broj 11, Drobnjak. Loptu u igru vraća Milić. Bećirović. Pre njega Stojaković. Trudi se Stojaković. Ne pogađa Tušek, ali tamo ofanzivan skok Milića, njegovih 10 poena. 53-47. Drobnjak. Guranje Tomaševića i Kraljevića. Marijan Kraljević, druga lična greška. To je treći faul Slovenije u ovom delu igre. Bodiroga. Drobnjak za kucavanje. 55-47. Test utakmica, ali naravno nije sve jedno ko će pobediti. Lična Stojakovića. Treća njegova lična greška. Lopta sa strane za Sloveniju. McDonald pa Bećirović. Ide Milić i promašuje. Jarić pa Bodiroga, Stojaković. 57-47, 10 poena prednosti za naš. Ponovo dakle sada prednost iz onog prvog dela, prvog perioda ovoga susreta, ali podsjećam, Slovenci su napravili seriju od 13-0 i preokrenuli rezultat. Jarić. Stojaković za 3. Nema pogotka od Kraljevića, lopta u aut. Izmene, ulazi Gurović, a na drugoj strani i Goren. Izašao je Bećirović, a Gurović umjesto Stojakovića. Jarić, Gurović. Lična nad Bodirogom. Lična Gorenca, ispunjen bonus slovenačke reprezentacije. Jarić, Gurović za 3. Nema trojke. U prvom poluvremenu Gurović je, odmah pošto je ušao, igru pogodio. Lična Tomaševića. Sportski pozdrav Tomaševića i Tušeka. 57-47, vodstvo naših. Goren. McDonald. Tušek. Tušek i Drobnjak. Kop. Bodiroge, Gurović,
McDonald stiže, Tušek spasava i aplauzi za našeg protivnika. McDonald. Kraljević, nema pogotka, Drobnjak, Tomašević u aut. Evo sada i Tarlaća. Kraj zapisničarskog stola. Vidjet ćemo koga će zameniti. Tušek. McDonald. Marko Tušek. Za tri poena. I sada prilika naravno za atrakciju. Gorenc. 57-49. Spasao je ovu loptu Jarić, ali neoprezni su bili naši. Evo vidite Divca u loži. Tu je i Danilović. Promašaj Jarića, tamo Tomašević, pogodak. Nema prekršaja, mada je Tomašević pogledao u studiju Bubala. Smatrajući da je i fauliran. Kraljević, 59-49, ponovo 10 poena prednosti. Smanjuje Kraljević, 59-51. Dva poena centra slovenačke reprezentacije. Marijana Kraljevića. Lična Boris Gorenc. Izmena kod Slovenaca, izlaze McDonald i Tušek, ulaze Bećirović i Jurković, izlazi na drugoj strani Tomašević, izlazi i Drobnjak, kao u igri su Rakočević i Karlać. Gurović. Ostaje 59-51. 7 poena krila naše reprezentacije do sada. Od toga jedna trojka. Osmi njegov poen, 60-51. Gorenc, Kraljević. Ispušta loptu Kraljević. Pokazuje mrdak da se igra nastavi. Milić. Kraljević, skok Milića, ponovo lopta kod Kraljevića i njegovih dva poena, ukupno 4, 60-53. Još uvek u redovima slovenačke reprezentacije najefikasniji Nesterović sa 12 poena, posljednji minut trećeg perioda. Promašaj Bodirog je Bećirović. Gorenc. Gorenc, lična Bodiroga. Prva lična Dejana Bodiroge, timeout Bodiroga, Gurović i Tarlać, na liniji slobodnih bacanja Boris Gorenc. Do sada 4 poena, 3 lične greške ima Gorenc. Oba puta neprecizan skok Marka Jarića. Rakočević, Bodiroga, lična broj 12, čini mi se, Marko Milić. Dakle,
60-53, slobodna bacanja za Dejana Bodirogu. 7 poena prednosti za naše. A evo pozdravljam na komentatorskoj poziciji Srećka Jarića, našeg sjajnog košarkaša, playmakera, koji je evo do sada gledao svog sina od početka ovoga susreta. Ali ono što bih vas prvo, gospodine Jariću, pitao, jeste li zadovoljni igrom koju smo videli u susretu sa Slovenijom? Pre svega dobar dan svim gledalcima. Moram da kažem da prvi put gledam ovu novu reprezentaciju uživo i očigledno je da imamo izuzetan kvalitet koji se iskazuje kroz ovaj pripremni period. Međutim, mislim da ima još tu mnogo prostora da se ta forma da se izbrusi. Mislim da ovo nije njihovo najbolje izdanje. S obzirom da ipak je... Dokazivanje na jednom velikom takmičenju kao što je Eurobasket u Turskoj. Sigurno da još sve ne štima onako kako bi trebalo, ali pretpostavljam da su u pitanju nijanse. Možda i trener Pešić krije poneki detalj. U svakom slučaju, ova reprezentacija imala je dobre rezultate u pripremnom periodu, osim ovog poslednjeg na Akropolisu. Kako ocenjujete igru slovenačke reprezentacije? Pa moram da kažem da je slovenačka reprezentacija izuzetno kvalitetna, pogotovo posle dolaska američkog playmakera McDonalda, koji je, kao što znate, jedan od najboljih evropskih playmakera i igra za prvaka Evrope Maccabi. Najbolji igrač Superlige. Final Four-a i tako dalje, mislim, izuzetno troški reči. Zatim imaju, znači, Rašana Isterovića koji je NBA igrač, Sani Bečirović koji je potpisao za Kinder, Gorenc i niz igrača koji igraju u najvećoj ligi, znači Evrope, u Italiji. I jedan rad koji oni imaju inače i u Sloveniji, koji se zadnjih godina, pogotovo sa mladim igračima, pokazao kao veoma uspešan, im daje za pravo da mogu da očekuju ulogu i možda čak iznenađenja na evropskom šampionatu. Tako da mislim da je ovo prava provera za našu reprezentaciju, koja apsolutno još mislim da još uvek traži igru, da tu ono što insistira Pešić, to je na jakoj odbrani i na razvijenju brzo kontranapada. Mislim da je danas to delimično prikazano, ali je to sasvim normalno da igrači su željni da se iskažu u najboljem svetlu i dolazi do nekih grešaka. Mislim da će to na šampionatu funkcionisati onako kako je zamišljeno. Predstoji naravno nekoliko dana za odmor, za osveženje. Sasvim sigurno da su zbog zaista napornih priprema i jakih provera naši košarkaši i dosta umorni, ali ima evo 4-5 dana do starta i duela sa Hrvatskom. 62-55, 7 poena prednosti za jugoslovensku reprezentaciju, 8 minuta i 13 sekundi do kraja. Ja ću vas, gospodine Jariću, zamoliti da ostanete do kraja utakmice da bismo komentarisali ovih poslednjih 8 minuta igre. Izmena u slovenačkoj reprezentaciji, umesto Udriha u igri ponovo Bećirović, Obradović, Gurović, blokada Nesterovića, Gurović vraća loptu u igru, još 17 sekundi za napad naših, Rakočević, promašaj Gurovića, napad Slovenije, McDonald, Bećirović i Rakočević, nogom je igrao Gurović. Gurović u prošloj sezoni član Trščanskog Telita, ovoga leta prešao u špansku Unikahu, osvajača Kupa Radivoja Koraća, ekipu koju trenira Božidar Maljković. Bećirović, Gorenc,
Bećirović, Rakočević, tamo pogodak Jurkovića, Ivica Jurković 6 poena. Gurović, Rakočević, Obradović, Tarlać. Ne uspeva da uposi Bodirogu. Logičnije bi bilo da je, čini mi se, šutirao. Gorenc smanjuje 62-59. Dakle, time-out za Svetislava Pešića, za našu selekciju, 62-59, 3 poena prednosti za naše. U prvom periodu imali smo takođe veliku prednost, ali su Slovenci napravili seriju od 13-0 i preokrenuli rezultat. I malo pre smo imali prednost od 10 poena, evo sada Slovenaca ponovo na domak izjednačenja. Za sada jedan prekršaj slovenačke reprezentacije u ovom poslednjem periodu, naši bez prekršaja, najefikasniji košarkaš utakmice je Dejan Tomašević sa 13 poena. 12 poena u našoj selekciji, Stojaković na drugoj strani, najefikasniji Nesterović sa 12, 10 poena postigao je Milić. Istekao je minut odmora. Petorka naših, Tarlać, Gurović, Obradović, Rakočević i Drobnjak. Na drugoj strani McDonald, Jurković, Gorenc, Bećirović i Nesterović. Drobnjak, pogodak Tarlaća. Asistencija Predraga Drobnjaka. McDonald, 64-59, 5 poena prednosti za Jugoslaviju. Gorenc, podmetnuo se Rakočević, omeo je Gorenca koji je načinio grešku koracima. Tarlać, Obradović, 6 minuta 10 sekundi do kraja. Drobnjak, ovo su njegove pozicije, Drobnjak je 66-59. McDonald. McDonald sjajno kontroliše loptu. Jurković, Gorenc. Skok Jurkovića i lična Ivica Jurkovića, njegov drugi faul. Umesto Gorenca Milić. A u našoj petorci ponovo Stojaković. Stojaković umesto Gurovića. Trinaest je košarkaši, gospodine Jariću, na našoj klupi, u našem sastavu. U ovom susretu jedan će biti eliminisan posle ovoga susreta. Mnogo je kombinacija, mnogo je nagađanja oko toga. Da li biste se vi možda upustili u to šta je to što je u ovom trenutku višak u ovom sastavu? Ne bih se bavio tim stvarima. Mislim da trener Pešić ima sigurno viziju kojima je od tih igrača najpotrebniji. S obzirom da preferira jednu snažnu odbranu, mislim da će tu biti u prvom planu igrači koji su znači spremni da odigraju kvalitetnu odbranu i da se podrugnu ekipi, znači interesima ekipe. Tako da samo u tom kontekstu bi mogao da neku svoju prognozu vezano za znači igrače koji će biti u ekipi. A možda je i indikativno to što u dosadašnjem toku nismo videli samo dvojicu, Veselina Petrovića i Jestratijevića, dakle, možda jedan od njih dvojica, najverovatnije. Ne znam, stvarno ne znam, ali
kažem, verovatno je Pešić to dobro prostudirao i ispratio te igrače, tako da će doneti sigurno pravilnu odluku. Kontra naših, Rakočević, 68-59. McDonald. 4 minuta 13 sekundi do kraja. Bećirović za 3. Druga trojka Sanija Bećirovića. Njegovih 10 poena. 68-62. Rakočević. Tomašević. Pogodak. 70-62. 15 poena Tomaševića. Milić nije uhvatio loptu. Stojaković. Kontra naših. To je naše važno, važno oružje. Kontra napad. Rakočević 72-62. Što su selekcije pružile u pripremnom periodu? Pa moram da kažem da pripremni period je jedno, takmičenje sasvim drugo. Znači, tu evidentno postoji evropski prvak Italija koji apsolutno treba da se uvaži i Italijanu s kontinuitetom i rada i rezultata. Znači, mi smo tu po meni ekipa koja apsolutno ne sme da beži od odgovornosti i da traži neke alibi u podmlađivanju ekipe. Mislim da imamo kvalitet. I mislim da su igrači i stručni štab svesni da na šampionatu želimo i možemo da se borimo za najviši plasman. Znači, ne treba zanemariti domaćina Tursku koja ulaze sa velikim ambicijama, domaći teren, zna se kakva je tamo atmosfera, paklena. Zatim, tu su sigurno Litvanci koji su uvijek u vrhu, tu su i Francuzi, tu su i Slovenci, znači, ja mislim da nikad nije bilo ujednačenije prvenstvo Evrope bez nekog apsolutnog favorita kao što je to se dešavalo ranije godina. Mi igramo u te grupi, dakle, prvi susret sa Hrvatskom, potom Estonija i Nemačka. Vojstvo jugoslovenske reprezentacije. Dakle, Hrvatska će biti naš prvi protivnik, gospodine Jariću. Hrvati sve bolji u ovom pripremnom periodu. Nedavno su prosto zbrisali Rusiju u Kadizu. Proces gledališta na ovu odluku studija. Lična greška dosuđena Stojakoviću, njegova četvrta lična greška, 2 minuta 15 sekundi do kraja utakmice, 7 poena prednosti za naše. Nesterović, sam je Đurković, ali promašaj. Obradović.